Dobroveče, vi pratite vesti. Snažno nevreme pogodilo je i u vikendu za nama Srbiju. Područje Gornjeg Milanovca, Uba, Lajkovca, Obrenovca, najviše Beograda. Jak vetar je nosio krovove, lomio grane i drveće. Grad je padao u talasima, ponegde veličine jajeta ili oraha. U Beogradu je jak vetar lomio grane, nosio nameštaj sa terasa, a u pojedinim delovima grada nije bilo struje, pijeće vode i saobraćaja. Načelnik uprave za vatrogasno-spasilačke jedinice sektora za vanredne situacije Miloš Milenković kaže da su tri osobe spasene na teritoriji Beograda. Kako je rekao, tokom vikenda pripadnici sektora za vanredne situacije intervenisali su 88 puta. Milenković dodaje da se još uvek saniraju posledice nevremena i u Bačkoj Palanci. Pomoćnik direktora Republičko-hidrometeorološkog zavoda Goran Mihajlović navodi da je upozorenje za povišen vodostaj na Brzavi i Neri ukinut jer vodostaj neće dostići upozoravajuće nivoe. Očekuje da će druga polovina avgusta biti toplija u odnosu na ovu sedmicu koja je pred nama. Predsednica vlade Ana Brnabić obišla je Begeč i Futog, područja pogođena olujnim nevremenom na teritoriji Novog Sada. Šteta od nevremena u Srbiji meri se stotinama miliona evra i država sada mora da odredi prioritete u sanaciji i nadoknadi štete, gde su na prvom mestu domaćinstva i stambeni objekti i škole, istakla je Brnabićeva. Najavila je da će sastanak radne grupe za sanaciju posledica poplava biti održan sutra. Radovi na rehabilitaciji dela državnog puta drugog A reda broj 100 Inđija Stara Pazova, poznatijeg kao Stari put Beograd Novi Sad, privode se kraju i od sutra, dakle 8. avgusta, saobraćaj će ponovo biti uspostavljen. Radovi izvodi preduzeće Putevi Srbije, a prema rečima Đorđa Radinovića, predsjednika opštine Stara Pazova, rekonstrukcija ovog pravca će se nastaviti kroz Staru Pazovu pa sve do Batajnice. Po završetku ovog dela, do ulaska u Staru Pazovu iz pravca Inđije će se raditi kroz glavnu ulicu u Staroj Pazovi sve do aerodroma u Batajnici. U pitanju je kompletna rekonstrukcija kroz glavne ulice duž Stare i Nove Pazove, rekao je Radinović. Time će svi glavni putni pravci u opštini Stara Pazova biti u potpunosti rekonstruisani, što je prioritet ove lokalne samouprave, a završetak je planiran do maja sledeće godine. Također saznajemo da se mašine sa puta Inđija Stara Pazova sele u Sremske Karlovce, tako da će stari put Beograd-Novi Sad potpuno biti revitalizovan na jesen. Od danas pa sve do 14. avgusta saobraćajna policija sprovodiće međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja koja će biti usmerena na kontrolu brzine kretanja vozila. Tokom akcije koja se istovremeno sprovodi u 30 evropskih zemalja, članica organizacije Roadpol, saobraćajna policija će angažovati sve raspoložive uređaje za merenje brzine kretanja, ručne radare, radare u sistemima videonadzora i uređaje za merenje brzine u vozilima bez obeležja policije, takozvanim presretačima, dok će na autoputevima biti merena i prosečna brzina kretanja vozila korišćenjem proširenog i unapređenog sistema. Također, određeni broj patrola snimaće brzinu kretanja bez zaustavljanja vozača, a vlasnici vozila koji budu snimljeni u prekoračenju brzine dobit će na kućnu adresu poziv da se izjasne o identitetu osobe koja je učinila prekršaj. Policija još jednom apeluje na vozače da poštuju ograničenje brzine kretanja i tako direktno utiču na bezbednost kako svoju, tako i svih drugih učesnika u saobraćaju. Predsednica Nacionalne organizacije za retke bolesti Srbije Olivera Jovović kaže da je 76 obolelih od spinalne mišićne atrofije pokriveno terapijom u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, ali da očekuju da se do kraja ove ili tokom naredne godine leče svi oboleli. Naglašava da je najlepša vest koju smo mogli da dobijemo ove godine to da skrining kreće u svim porodilištima u Srbiji u septembru.
Optimalan broj jedinica krvi na nedeljnom nivou koji je neophodan da ne bi dolazilo do minimalnih rezervi krvi je 2000, a minimalan broj jedinica krvi je 1500, izjavila je Ivana Rodić iz Instituta za transfuziju krvi. Situacija nije alarmanta jer naše institucije i ostale transfuzijske institucije raspolažu dovoljnim količinama krvi za zbrinjavanje hitnih slučajeva i neodložnih stanja, ali situacija zaista jeste ozbiljna jer su rezerve krvi u institutu na ovogodišnjem minimumu, naglasila je ona i dodala da je u svim zemljama u svetu, pa i u Srbiji, leto period kada su smanjene rezerve krvi. Utorak iznad većeg dela pretežno sunčano osim u brdsko-planinskim predelima Južne Srbije gde će uz promenljivu oblačnost ponegde biti kratkotrajne kiše ili pljuska. Najniža temperatura od 12 do 16, a najviša od 21 do 25 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.